nama puno veći broj žena koje rađaju ne radi nego što radi. Meni su ovo poražavajuće statistike. Meni je ovo zaista ne, društvo u kojem živimo, koje je kreiralo sve ove godine, privreda, ambijent i sve, da mi imamo na svaku zaposlenu porodilju, da je odnos nezaposlenih i zaposlenih porodilja 1:64:1. Znači, nezaposlene u odnosu na zaposlene. Da li to vama nešto govori? Šta smo mi radili sve ove godine? Da nama žene koje rađaju djecu ne rade. Najveći broj njih. Da je broj onih žena koje rađaju djecu, a koje rade, pa zamislite uslove u kojima žive tek rođena djeca. Možete vi da govorite o uvođenju novih prava. Ja sam glasala i u nacrtu za ovaj zakon, glasajuću i u prijedlogu. 400 miliona maraka. To je teško zamisliti. A da vam kažem, materinski dodatak je 405 maraka. To je skoro milion ukradenih materinskih dodataka. Da vam kažem još jednu stvar. Šta znači milion ukradenih materinskih dodataka? To znači da ste vi, ministre, mogli, ako vam za jednu godinu treba 30, skoro 31 milion za isplatu materinskog dodatka, da ste mogli 13 godina isplaćivati materinski dodatak. Gdje su nestali ti novci? I ko je odgovoran? I ko će odgovarati za sve buduće milione koji se ukradu, koji nestanu, koji ispare, ali nisu isparili, negdje su u nečijim džepovima. U propalim bankama ova vlast je ukrala skoro milion materinskih dodataka. To znači 13 godina mogućnosti isplate materinskih dodataka. I da znate, ministre, svaki put kada vi čujete, a vi znate bolje nego ja, kada čujete da se negdje bez veze, uzalud, bespotrebno, potroši milion maraka, da znate da je to 2469 materinski dodatak. I da ne... Ima veze svaka marka i svaki milion i tih prokletih 400 miliona. Kogod da ih je uzeo, prisješće mu. Zato što je to milion ukradenih materinskih dodataka. Nekad mi je krivo što sam ovde, pa svašta, pa znam. Možda bih ja mislila da mi ne možemo bolje. Ali kad vidim ovo, pa mi možemo bolje. U tom je suština. Ko je vas ubijedio da ne možemo? Ko je vas ubijedio da mrvice servirate kao neke velike uspjehe? Koliko je vrijedan 1 milion za ovo društvo? I da to nije, nema veze. I da to nije šta fali. I da to nije nikom ništa. E, nekom je nešto. I bit će jednog dana i doće kad tad i odgovarat će svako za tih 400 miliona i za svaki novi milion koji ukrade od građana Republike Srpske. I od mene i od vas. I nije problem što je neko ukrao od mene, nego je ukrao od naše djece. Ukrao je od njihove budućnosti. Kradu budućnost naše djece. Nema veze što je moja ukradena.